Takozvani socijalni stanovi u Duvaništu trebalo bi da budu završeni do juna naredne godine, najavio je direktor gradske stambene agencije Vladan Stojanović. Prema njegovim rečima, izgradnja 6000 kvadrata stambenog prostora trenutno je najveći projekat u oblasti održivog, odnosno socijalnog stanovanja u našoj zemlji. Mogu da najavim završetak izgradnje novih 106 stambenih jedinica na lokaciji Majakovskog u Nišu. Trenutni stepen završenosti je 88%. Očekivano useljenje je jun mesec naredne godine. Mogu ovom prilikom da naglasim da je to trenutno najveći projekat što se tiče takozvanog po sadašnjim standardima održivog stanovanja, po bivšim socijalnog stanovanja u Republici Srbiji. To je nekih 6000 kvadrata. Biće tu stanova kako za iznajmljivanje, tako i za prodaju. I očekujemo da u narednoj godini uselimo te tri nove lamele. Stojanović je istakao da je gradska stambena agencija u naselju Ledena stena pripremila novu lokaciju za gradnju stanova, koja će biti nešto veća od one u Duvaništu.